U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, blagosloveni smo danas jer smo se sabrali Duhom Svetim, promislom Božim danas u ovoj svetinji. I to u periodu kada smo proslavili slavno vaskrsenje Hristovo iz mrtvih, što je odgovor na sve naše težnje, na sve naše gladi, na sve naše potrebe, što je odgovor i na pitanje zašto je čovek došao na ovaj svet, zašto je stvoren. Jer Gospod je svojim vaskrsenjem pobedio našeg najvećeg neprijatelja, pobedio je đavola, pobedio je greh, pobedio je smrt, i to zbog nas i zbog našeg spasenja. U tajni vaskrsenja Hristovog mi konačno znamo da nismo stvoreni za prolaznost, da nismo sazdani, da nismo došli na ovaj svet da bismo trajali 70, 80, 100 ili koliko god godina, na kraju postali hrana crvima, nego da smo stvoreni za najuzvišenije dostojanstvo, što nam onda Gospod otkriva svojim vaznesenjem na nebo. Jer On nije otišao od nas, nije nas napustio, sa sobom je uzneo i našu ljudsku prirodu i postavio je s desne strane Oca. A onda ostavio nam je crkvu svoju, telo svoje, dao nam je svetu liturgiju, da tu na svetoj liturgiji, uzimajući telo Hristovo i krv njegovu, postajemo jedno sa njim, njegovi sutelesnici i sukrvnici, ali postajemo i jedno među sobom. To je crkva. Mi u Hristu jedno sa njim i jedno među sobom. I crkva jeste u ovome svetu, ali ona je prisustva Carstva Božijeg među nama. I u crkvi mi, hrišćani, blagodaću Duha Svetoga, ljubavlju Hristovom, delom njegovim spasonosnim, jesmo njegovi, jesmo sa njim, ali preduslov i naš iskorak, naš ulazak u tu tajnu jedinstva sa Bogom, zbiva se tajnom svetog krštenja, ali našom verom, verom u jednoga u trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha. Vera je, braćo i sestre, osnov svega onoga u šta se nadamo. Vera nije tek naše racionalno uverenje u to da postoji neka viša sila koja upravlja svetom, koja rukovodi našim životima, strašna sila koja sve zna, koja je stvorila svet i čoveka u njemu i dala mu zakone da se po njima ponaša. I ako to ne čini, onda ta sila čini odmazdu i kažnjava. Naša vera nije vera takva. Naša vera nije vera u apstraktnu, nadumnu silu i moć. Naša vera je vera u ličnoga Boga koji je došao među nas. Naša vera je poverenje. Mi imamo poverenja u Boga, imamo poverenja u Hrista, u ljubav njegovu. I tim poverenjem govorimo, tim poverenjem mislimo, tim poverenjem gledamo, tim poverenjem slušamo. Tim poverenjem kuca čitavo naše biće blagodaću Duha Svetoga. Da nema vere, ne bi se mogla uspostaviti nikakva
komunikacija niti steći kakvo znanje. Vera prethodi znanju i to vera kao poverenje. Zar dete kad se rodi nije mirno i sigurno i ne raste i ne razvija se valjano zato što ima poverenja u ljubav svojih roditelja? A i prva znanja kada pođemo u školu, zar ih ne usvajamo poverenjem u svoje učitelje? Vera dakle prethodi znanju, poverenje prethodi znanju, a onda uspostavljanje prijateljstava, pa stvaranje bračne zajednice, pa onda izgrađivanje porodice, ali i društvo. Na svojim poslovima, na svakom mestu. I jedan čitav narod razvija se i raste zato što postoji u njemu poverenje, to je vera. Poverenje jednih u druge, poverenje u to da što su saznali jeste istinsko znanje, poverenje u to da što čine služi dobru njihovom i dobru bližnjih. Dakle, vera je u svakodnevnom životu temelj na kojem stojimo, bez koga nismo ono što jesmo, a tek je evanđelje Hristovo. Svo je saznano na poverenju, na veri. Gospod se obraća onima koji ga slušaju i mnogi ga čuju, ali za njim idu oni koji imaju poverenja. I na kraju, Gospod čini mnoga dobra, čini čuda među onima koji idu za njim. Ali ne svakome, ne svima, nego onima u kojima se najpre desilo čudo unutarnje, duhovno, onima kod kojih se desio duhovni unutarnji preobražaj. Oni koji su verom progledali i razumeli da sve što postoji, verujući u to, postoji ljubavlju Božjom. Dakle, doživevši unutarnji preobražaj, tek kada se desilo unutarnje čudo vere, onda Gospod dozvoljava da se zbude i spoljašnje, vidljivo, opipljivo čudo. Zato Gospod, pre nego što se desi bilo kakvo isceljenje, obraća se duši onoga koji mu je prišao rečima: veruješ li da to mogu učiniti? Pa kad prepozna ili čuje potvrdan odgovor, onda kazuje: vera tvoja spasla te. Dakle, braćo i sestre, bez vere ne možemo živjeti. Verom se odvija naš svakodnevni život, ali verom mi razbijamo okove vremena i prostora i Bogu koji je došao Sinom svojim među nas idemo u susret. Verom primamo ono što nam On daje, verom se dohvatamo njegovih skuta. Verom su apostoli pošli za Hristom, verom su svetitelji Božji ostavljali sve, napuštali sve i posvećivali čitavo svoje biće kroz podvig ljubavi Bogu i bližnjem. I zbog vere neki koja je bila čista, snažna, podvižnička, ispunjena ljubavlju, Gospod je hteo da se blagodat svojom projavi na nekim ljudima, da sveto svoju daruje njima i da kroz njih ona se daruje nama i kako bismo mi kroz njih prepoznali ljubav i svetost Božju.
Svetitelji Božji su bili ljudi vere i podviga i zato ih je Gospod proslavio. Ne zato što je to najpre bilo potrebno Bogu, pa ni samim svetiteljima Božjim, jer mnogo je više onih koji ne znamo, nego onih koji su nam poznati, nego zbog nas, zbog naše utehe, zbog naših slabosti, zbog naše slabašne vere, da bi naša vera osnažila se i ojačala. Da bismo mi, gledajući na svetost života svetitelja Božjih, gledajući na njihovu veru, dobili utehu. Najpre, progledavši iznutra, Duhom Svetim, uzrastajući u veri, isceljivali sebe kao ličnosti, u potpunosti, dakle, iz polja. Zato, braćo i sestre, kada dolazimo u ovu svetinju i bilo koju drugu, da znamo da dolazimo živom Bogu, da dolazimo svetinji nad svetinjama, što je sveta liturgija. Ali dolazimo i onima koje je Gospod proslavio, da bismo smireno, s poverenjem i verom njima se obraćali, tražeći pomoć, ali na kraju uvek verujući da će Bog preko svetitelja Božjih poslati ono što nam je potrebno. Baš onako kako izgovaramo u molitvi Oče naš, molit ćemo se da nas Gospod isceli preko molitava svetih ovde Jakova i Zosime. Ali ćemo reći, Gospode, neka bude po volji Tvojoj i neka bude po svetnom znanju, ljubavi i veri svetitelja. Neka bi nam Gospod, braćo i sestre, uvek dao vere, one vere koja je zapisana u Evanđelju, glasi: da, verujem, Gospod, ali znam da je moja vera slaba, nedovoljna, zato mi je potrebna vera svetitelja. Verujem verom svetih i pomozi mome neverju, da bih slavio zajedno sa svima svetima, sa svetim Zosimom i Jakovom i svim srpskim svetiteljima Tebe, jednoga u Trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.